I on dribla i to dvojicu. Jakić i kakav gol! Je li moguće? Kakav gol Stefana Jakića! Kao da je on sada ušao u kožu Modrića. Riješio je dva naša igrača driblinzima i pogodio suprotnu. Sada požrtvovano, zaista lijevo. 2-0 Kramarić, naši podižu ruku, međutim sve je opasno i skrenuta lopta i ide u gol. U situaciji to ne znam, a evo i četvrtog gola. Perišić, stiže gol, sada je veoma ljut Petković jer ovo nije trebalo primiti u nadoknadi. Transparent, sada se vidio kada je izveo korner Modrić, transparent koji su istakli naši navijači na jugu. Sa Lovćena Vila kliče oprosti nam Dubrovniče. To nije bilo krupno u direktnom prenosu, ali jasno je da u vremenu kakvom živimo će biti vrlo brzo na portalima, da je nemoguće da neko to nije zabilježio i istakao. Poruka koja se prvi put vidjela 1. februara davne 92. I evo sada, pošto je ovo prvi meč ikad sa Hrvatskom, navijači Crne Gore upućuju izvinjenje za Dubrovnik, ali sada